Večeras su pred nama posljednje utakmice četvrtog kola Lige nacija. Najzanimljivije će svakako biti u trećoj grupi Lige B, u kojoj su Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Bosanci s dosta optimizma dočekuju Finsku, s kojom često igraju u posljednje vrijeme. U meču prije 7 dana u Helsinkiju bilo je 1:1, a pobjedom bi Bosna i Hercegovina stekla izgledne šanse za plasman u Ligu A, gdje je i bila prošle godine. S druge strane, Crnogorci nakon remija s Bosnom idu u goste Rumuniji, koja je u rezultatskoj krizi. Crnogorci su prošle sedmice uvjerljivo slavili protiv istog protivnika, pa se i večeras nadaju dobrom rezultatu. Oba meča počinju u 20 sati i 45 minuta, a evo gdje ih možete gledati. Meč BiH-Finska možete gledati u Bosni i Hercegovini na BHT1, u Srbiji na Areni Sport 2, u Sloveniji na Sport klubu 3. U Hrvatskoj nijedna televizija ne vrši prenos. U Americi Fubo TV, u Finskoj Gile TV2, a u Švedskoj Viaplay sistem. Meč Rumunija-Crna Gora u Crnoj Gori možete gledati na radioteleviziji Crne Gore prvom programu, u Srbiji i Bosni i Hercegovini na Areni Sport 3. U Hrvatskoj i Sloveniji nema prenosa, u Rumuniji vrši Prima TV, a u Americi Fubo TV.